se nalazimo u centru Danilovgrada. Sada već tradicionalno organizuje se socijalna bašta, odnosno to su socijalni štandovi. Možete da vidite već i radnici Crvenog krsta ovog jutra dijele hranu za socijalno ugrožene porodice. Više o tome kazat će nam u nastavku naš sagovornik Ranko Saveljić ispred Crvenog krsta Danilovgrada. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Tradicionalno, dakle, organizujete socijalne štandove, odnosno, kako vi to kažete, i socijalnu baštu. Šta se sve nađe na tim štandovima i šta je zapravo socijalna bašta? Pa, Crveni krst Danilovrad, opština Danilovrad i naši poljoprivredni proizvođači i preduzeće za područje naše opštine, evo već treća godina za redom, došli su na ideju da naprave socijalni štand, odnosno socijalnu baštu u našem gradu. Cilj socijalne bašte je da se pomogne socijalno ugroženo stanovništvo, odnosno najviši dijelom korisnici materijalnog obezbeđenja porodice. Koliko je tih porodica? Pa na našim spiskovima ima oko 150 porodica korisnika materijalnog obezbeđenja porodice. To je za Danilovgrad, jel? Jeste, jeste, jeste. Mi ovdje, evo već 5-6 puta ove godine smo organizovali u socijalnu baštu i jednostavno na tom štandu se nalaze proizvodi naših poljoprivrednih proizvođača u zavisnosti ko što proizvodi. Također naši prirodna preduzeća koje se rado odazivaju ovoj humanitarnoj aktivnosti koje se provodi opština Danilovrad i Crveni krst Danilovrad. Nađu se osnovne potrepštine, dakle tu su krompir, ulje, je li tako, hljeb? Jeste, znači sve što ima, tu je imalo, kao što ste malo rekli, taj dio, tu dolazi i sir, tu dolazi u zavisnosti od donatora, tu dolazi znači, spektar svih proizvoda koje su neophodni za jedno domaćinstvo. I kako funkcioniše? Dakle, neko iz porodica koje su prijavljene dođe i tako, vi imate spiskove, je li tako? I onda se oni odazovu vama i dobiju kesu sa hranom. Jedna stvar, mi imamo jako lijepu saradnju sa Centrom za socijalni rad. Znači, oni su resorni za taj dio posla. Mi imamo, kako imamo korektnu saradnju s njima. Oni najbolje znaju koje se porodice nalaze u stanju socijalne potrebe. U saradnji s njima oni naprave određeni spiskove, znači spisak najugroženije kategorije stanovništva, dostavljaju Crvenom krstu i mi onda preuzimamo na dalju realizaciju. Ono što je možda bitno napomenuti jeste da sada postoji u Danilovgradu i socijalna bašta kao mjesto gdje će socijalno ugrožene porodice uzgajati svoje proizvode, ali to, da razjasnimo, nije isto, je li tako? Pa nije isto trenutno, jer opština Danilovgrad je napravila jedan lijepi projekat da svoje zemljište ustupi ugroženoj kategoriji stanovništva, gdje će oni sadeći određene kulture prihodovati svojoj porodici. Ali trenutno sada na ovom socijalnom štandu, na ovom socijalnoj bašti, nisu izloženi proizvodi tih domaćinstava koje imaju ustupljena zemlja na korišćenje. Da, bolje da razjasnimo da ne buni ljude, da. Socijalna bašta i jedno i drugo. Koliko to zapravo znači porodicama koje dođu? Pa znači puno. Vi znate i sami, mi smo u vrijeme prošle godine, u vrijeme pandemije, pomogli oko 2800 porodica sa područja Danilovradske opštine. Ove godine smo kao organizacija Crvenog krsta pomogli preko 1000 porodica. I znam za sigurnošću da je pomoć ove organizacije svim korisnicima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe neophodna. I kada će biti organizovana sljedeća socijalna bašta ili ti socijalni štandovi? Pa ja računam da će se sljedeća organizovati krajem februara, početkom marta, kad malo svane dan, što bi se reklo. Hvala vam puno. Hvala i vama.